Večeras nastupa Ramazan, za muslimane najodabraniji mjesec u godini. Ovaj mjesec vjernici provode u postu i pojačanom ibadetu. U povodu nastupajućeg Mubarek mjeseca Ramazana poruku vjernicima uputio je Reisul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Mustafa Efendija Cerić. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Draga braćo i sestre, evo dolazi nam Ramazan Mubarek, mjesec u kome Allah dželle šanuhu nam pruža priliku da osjetimo njegovu milost, da razumijemo njegov hidajet i da zaslužimo njegov magfiret, oprost. Ramazan je milost na početku, jer i sami ponekad se pitamo koja je to snaga u nama samima da sa takvom lahkoćom možemo da se odreknemo i jela i pića i svih ostalih uobičajenih strasti fizičkih kad dođe Ramazan. Onaj koji vjeruje u Allaha dželle šanuhu i sudnji dan zna da je njegov poslanik rekao da kad dođe Ramazan, da oni koji nas nagovaraju na tjelesne strasti budu sputani, svezani. Njihova imena su šejtani i na nebu i na zemlji. Naravno, neki od njih, tih šejtana, ipak bore se da ne budu svezani i da se otmu, i mi osjetimo da oni su tu negdje u nekoj blizini, ali pošto su u manjoj grupi ili manji je broj, onda je nama lakše savladati njihove napade i njihovo inzistiranje. Eto, zbog toga je Ramazan na početku rahme, milost koja nam omogućava da savladamo ono što mi sami znamo da nije za nas dobro, ali ponekad nismo u stanju da se suprotstavimo. Zato je post, mjesec Ramazan, najbolji ispit naše osobne ličnosti, naše hrabrosti i naše odvažnosti da budemo ono što želimo biti. Vjernicima se u povodu nastupajućeg mjeseca Ramazana obratio i muftija Bihećki Hasan Efendija Makić. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Evo, hvala Allahu dželle šanuhu, dočeka smo najodabraniji mjesec u godini, mjesec objave Kur'ana, mjesec u kome je počela objava Kur'ana, i Allah dželle šanuhu u Kur'anu spominje taj mjesec upravo kao mjesec objave Kur'ana, a zatim naređuje post u tom mjesecu. Femen šehide minkum šehre feljasum. Ko taj mjesec provede, ko taj mjesec dočeka, neka ga provede u postu. Evo, hvala Bogu, mi smo dočekali ovaj odabrani mjesec i mi ćemo se, ako Bog da, odazvati ovoj naredbi našeg gospodara i provesti ovaj mjesec u postu, provesti u pojačanom ibadetu, provesti u pojačanoj vezi sa džamijom, sa mukabelama, sa iftarima, sa ibadetom općenito, posebno sa dovom i zikrom, sjećanjem Allaha dželle šanuhu, jer je to mjesec ibadeta, mjesec dove, mjesec zikra, ali i mjesec međusobnog potpomaganja, međusobnog uvažavanja, i zato koristimo ovu priliku da, čestitajući vam nastupajući Ramazan šerif, zamolim Allaha dželle šanuhu da ovaj odabrani mjesec zaista uđe u naša srca i u naše duše, da uđe u naše kuće i u naše porodice, da svi naši ukućani provedu ovaj mjesec u postu, u ibadetu, da u što većem broju obilazimo i posjećujemo džamije i da što više vremena posvetimo ibadetu. Ramazan šerif Mubarek olsun.
Svim muslimanima povodom nastupajućeg mjeseca Ramazana čestitke su uputili Kantonalni odbor Stranke demokratske akcije Unsko-Sanskog kantona, Općinski odbor Socijaldemokratske partije Bihać, Kantonalni i Općinski odbor Socijaldemokratske unije Bihać. Čestitke naravno upućuju i zaposleni u radio i televiziji Unsko-Sanskog kantona. U Velikoj Kladuši sinoć je održana svečana manifestacija u susret Ramazanu, a povodom nastupajućih Mubarek dana mjeseca Ramazana. Veliki broj okupljenih građana uživao je u izvedbi hora medrese Džemaludin Efendija Čaušević, Fuada Seferovića te učenika iz velikokladuških škola. Manifestaciju u susret Ramazanu organizirali su predstavnici asocijacije Fatma iz Velike Kladuše te asocijacije mladih Stranke demokratske akcije. Okupljenim građanima na početku svečanosti obratili su se predstavnici Islamske zajednice Velika Kladuša, naglašavajući značaj Ramazana kao mjeseca radosti i posta. Organizatori su podsjetili na potrebu duhovne obnove, što je i bio jedan od ciljeva sinoćne svečanosti. Ovom prilikom posebno se zahvala svim onim ljudima koji su nam pomogli da organiziramo ovu svečanost, koja je posebno značajna za nas, jer na ovaj način našu djecu učimo kako oni trebaju u budućim vremenima uvijek čuvati i njegovati vrijednosti koje nas čine dobrim ljudima muslimanima. Nemaju mladi puno prostora na području Velike Kladuše, pogotovo kad su u pitanju ove kulturne manifestacije. Evo, mi smo u tom smislu smatrali da je neophodno da jedna ovakva manifestacija kao što je ova večeras u stvari bude da upotpuni taj kulturni i vjerski tradiciju Bošnjaka na neki način. Tako da generalno gledajući nemaju mladi puno prostora. Eto, mi se trudimo koliko je u našoj moći da zadovoljimo sve njihove potrebe, a sad koliko uspijevamo oni će presuditi. Obje organizacije inače su oslonjene jedna na drugu u svom radu i pokušaju da svim mladima, posebno onima iz porodica šehida i poginulih boraca, osiguraju život u kojem bi najmanje osjetili vlastiti gubitak. Asocijacija Fatma od osnutka 1996. godine aktivno pomaže odgoj i obrazovanje djece bez jednog roditelja. Dali smo svoje učešće na internacionalnom kongresu Djeca stubovi svijeta, gdje je pored bosansko-hercegovičke djece bilo učesnika iz Francuske, Italije, Slovenije, Hrvatske, Malezije, Srbije itd. Organiziran je okrugli sto i kod nas na Starom gradu, Djeca stubovi svijeta, gdje su bili visoki zvaničnici iz kantona Sarajeva. Naša djeca iz srednjih škola, njihovi pedagozi i profesori su pokazali velike sposobnosti da se odgajaju za budućnost i humanost čovječanstva. U okviru manifestacije u susret Ramazanu okupljenim građanima predstavili su se hor medrese Džemaludin Efendija Čaušević iz Cazina, Fuad Seferović te učenici škola iz Velike Kladuše. Intenzivnim padavinama u protekla 2 dana došlo je do povećane izdašnosti izvorišta, što je opet za posljedicu imalo i povećanje zamućenosti istim. Zbog toga je iz javnog poduzeća Vodovod u Bihaću apelovano na preventivno djelovanje radi mogućih posljedica po zdravlje. Vodu iz vodovoda zato treba i dalje prokuhavati prije upotrebe za piće, a javno poduzeće Vodovod i dalje permanentno vrši analizu vode. Kako je došlo do prestanka padavina i stabilizacije vremena, realno je očekivati brzu normalizaciju u snadbijevanju kvalitetnom pitkom vodom, o čemu će potrošači biti blagovremeno obavješteni. Iz Zavoda za javno zdravstvo Unsko-Sanskog kantona od načelnice službe medicinske ekologije doktorice Jasmine Cepić saznali smo da je u uzorcima vode koja je prošla analizu primjećeno da je povećana mutnoća i koncentracija amonijaka, što ukazuje da je vjerovatno došlo do miješanja površinskih voda sa vodama izvorišta koja se koriste za vodosnadbijevanje. Povećana mutnoća vode umanjuje efekte dezinfekcije, pa se i Zavoda za javno zdravstvo preporučuje da građani ne koriste takvu vodu za piće. Najsvježiji rezultati laboratorijskih analiza odnose se na vodovode u Bosanskom Petrovcu, Cazinu i Bihaću, čija kontrola je vršena od ponedjeljka 10. septembra do danas. Iz Zavoda apeliraju da i druga poduzeća dostave uzorke vode na analizu dostavljanjem vanrednih uzoraka vode, kako je predviđeno važećim ugovorima o međusobnoj suradnji, a u cilju što efikasnije zaštite zdravlja potrošača. Zato do daljnjeg najsigurnije koristiti flaširanu vodu ili prokuhati vodu iz gradskog vodovoda.
Pred sami početak dnevnika dobili smo i jednu informaciju iz sporta. U okviru završnice takmičenja nogometnog kupa za područje Federacije Bosne i Hercegovine u Sanskom Mostu, Podgrmeč je savladao Iskru iz Bugojna rezultatom 2:0, dok je kantonalac Omladinac iz Pokoja ugostio prvoligaša Troglava iz Livna. Gosti iz Livna svih 90 minuta diktiraju tempo, tako da se ni u jednom trenutku nije postavljalo pitanje pobjednika. Krajnji rezultat 4:0 za ekipu Troglava mogao je biti i veći da su gosti malo ozbiljnije pristupili ovoj utakmici. Strijelci Troglava su Radić, Semren, Ćorić i Softić. Hronika dana u stalnom je terminu u 21 sati i 30 minuta. Do tada, doviđenja.